Poštovani gledalci, dobroveče. Iza sadržaja emisije Novosti televizije Prijedor izdvajamo. Preminulo 15 osoba, četvoro iz Prijedora, zaraženo još 232. Milunović, poboljšati položaj boraca. Odbornici Skupštine grada Prijedora u petak o kadrovskim rješenjima. Gimnazijalci od ponedeljka ponovo u školskim klupama. Prijedor i naredne godine učesnik Ritma Evrope. U Republici Srpskoj u posljednja 24 časa virus korona je potvrđen kod 232 lica od 674 testirana uzorka, dok je prijavljeno 15 smrtnih ishoda. Preminulo je 8 muškaraca i 7 žena srednje i starije životne dobi, od kojih je 4 lica iz Prijedora. Zaraženo je 117 muškaraca i 115 žena. U Prijedoru je danas 10 novozaraženih. Vlada Republike Srpske čini mnogo da se poboljša položaj boračkih kategorija, a jedan od osnovnih ciljeva je omogućiti pomoć borcima do 60 godina života. Ovo je za televiziju Prijedor izjavio ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović. On je istakao da očekuje i uvećanje novčanih izdvajanja za boračke kategorije, kao i uvećanje plata. Napredak u sistemu boračko-invalidske zaštite je evidentan od 2006. godine, jer tada je po prvi put uvedena naknada odlikovanom borcu. Ranija rješenja nisu bila pravedna. Ovo tvrdi ministar rada i boračko-invalidske zaštite Srpske Duško Milunović. On podsjeća da je 2007. godine ustanovljen borački dodatak na godišnjem nivou, a 5 godina kasnije i na mjesečnom nivou. Pored toga, Vlada Republike Srpske je svojom odlukom nedavno obezbijedila naknadu na mjesečnom nivou za sve socijalno ugrožene borce do 60 godina starosti. Tako da njih oko 9000, ako dodamo na 84, to su 93.000 boraca. I isto tako, odlukom je obezbijeđeno da i borci iz federacije imaju pravo na tu naknadu i procjenjujemo da će ih biti oko 1000. Milunović tvrdi i da je izvjesno povećanje penzija u narednoj godini. Još je rano govoriti o tačnom iznosu, ali on će biti usklađen sa procentom cijena i prosječne plate. U narednoj godini da li će biti vanrednog usklađivanja penzija zavisit će svakako od ukupne ekonomske situacije. Ukoliko ekonomska situacija to obezbijedi, kao i u prošloj godini, odnosno ovoj godini, sigurno će da bude u procentu koji budžet to može da obezbijedi i podnese. Nadam se da će do toga da dođe. Ministar Milunović poručuje da će plate sigurno biti uvećane. Najniža plata u Srpskoj tema je i naredne sjednice Ekonomsko-socijalnog savjeta, na kojoj će predstavnici vlade Srpske razgovarati sa predstavnicima sindikata i poslodavaca. Skupština grada Prijedora razmatraće u petak prijedlog odluke o pribavljanju neopozive sveobuhvatne bankarske garancije grada i prijedlog akcionog plana prevencije incidenata i krivičnih djela počinjenih iz mržnje i predrasuda. Najavljeno je danas iz Gradske skupštine. Od 17 tačaka dnevnog reda, 14 se odnosi na kadrovska rješenja, i to za pozicije sekretara Skupštine grada, načelnika 7 od ukupno 8 odjeljenja gradske uprave i direktora Centra za socijalni rad i Agencije za ekonomski razvoj Preda PD. Redovna sjednica Skupštine grada Prijedora zakazana je za petak 3. decembra u 10 časova. Zajednička komisija Narodne skupštine i Vijeća naroda Republike Srpske za usaglašavanje zakona, propisa i akata raspravljaće sutra o usaglašavanju zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima Srpske u vezi sa odlukom o pokretanju postupka zaštite vitalnog nacionalnog interesa bošnjačkog naroda. Sjednica zajedničke komisije zakazana je u 12 časova u prostorijama Vijeća naroda Srpske, najavljeno je iz ove institucije. U akciji pojačane kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu tehničke ispravnosti vozila i posjedovanja zimske opreme na području Policijske uprave Prijedor, kontrolisano je 341 vozilo, a sankcionisana su 223 vozača, saopšteno je danas iz ove uprave. Zbog prekršaja koji su bili akcenat kontrole sankcionisano je 196 vozača, od kojih 118 zbog neposjedovanja zimske opreme.
Radovi na rekonstrukciji Prijedorske gimnazije uveliko traju. S obzirom da od nadležnog ministarstva nije dobijena saglasnost za izvođenje online nastave dok traju radovi, rukovodstvo škole odlučilo je da zbog bezbjednosti učenika prekine nastavu tokom ove sedmice. Očekuje se da će sanacija biti završena do polovine decembra, a ukupna vrijednost radova je oko 30.000 maraka. Sredstva su obezbijedili Vlada Republike Srpske i grad Prijedor. Predviđena je kompletna zamjena stropova na gornjem spratu. U ponedjeljak je krenula i dugo očekivana sanacija. Radovi su u toku, sve ide, da kažem, onom dinamikom kako je planirano. Prvih pet dana smo dobili saglasnost od Ministarstva obustava rada, zato što je u tom periodu, da kažem, zbog bezbjednosnih i zdravstvenih razloga, investitor je, to jest izvođač, preporučio da djeca ne budu u školi. Tako da ćemo sljedeće sedmice u ponedjeljak djecu vratiti u prizemlje i prvi sprat. U tom periodu će se odvijati, da kažem, fini radovi, tako da bitno je da će nastava krenuti u ponedjeljak. Narodna biblioteka Ćirilo i Metodije promovisat će 7 dijela od isto toliko autora po izboru programskog savjeta ove ustanove. Knjige će biti promovisane u prvoj polovini 2022. godine. Na konkurs za izbor publikovanih dijela zavičajnih pisaca s područja Prijedorske regije stiglo je 7 prijava. Jednoglasnom odlukom programskog savjeta Narodna biblioteka Ćirilo i Metodije organizovat će promocije knjiga svih 7 prijavljenih autora. One su raznorodnih žanrova, tu imamo jednu antropogeografsku studiju, to je knjiga Timari timarski rodovi Milorada Bogdanovića, imamo jednu istorijsku studiju Mirka Dimića Sreflije od 1941. do 1945. Ostalo su knjige poezije, riječ je o knjigama Kristine Plavšić Pismo za izgubljenog putnika, Alme Ćirkić Čačkarije, to je jedna vrsta meditativne proze i poezije, Anele Sejarić Vujinović Tragači sjemena sreće i jedna zbirka poezije za djecu Stojana Šašića Četiri drugara, te na kraju roman Voz 63 Milice Savić. U Prijedorskoj biblioteci podsjećaju da je programski savjet osnovan ove godine kao stručno tijelo koje pruža pomoć pri umjetničkom vrednovanju publikovanih književnih dijela zavičajnih pisaca, čiju promociju će organizovati ova ustanova tokom 2022. godine. Današnja konferencija za novinare iskorištena je za najavu sutrašnje promocije 10. jubilarnog broja časopisa za književnost i umjetnost Srp. Promocija će biti održana u gradskoj čitaonici sa početkom u 19:30, a od sada će Srp izlaziti u izdanju Narodne biblioteke Ćirilo i Metodije. Prijedorska biblioteka postala je izdavač ovog časopisa jer na ovaj način želimo da damo doprinos promovisanju kulture na ovim prostorima, ali i da našim čitaocima približimo i neafirmisane, ali i afirmisane pisce, uostalom i umjetnike, jer nije riječ samo o književnosti. Naravno, želimo da budete upoznati i sa tim da se u Srpu objavljuju poprilično afirmisani autori koji pišu o umjetnosti, isključivo o umjetnosti iz nekog sasvim drugog ugla. Ovaj časopis neće biti u slobodnoj prodaji, ali bit će dostupan u svim čitaonicama na području Prijedorske regije i šire, kao i u Prijedorskoj biblioteci. Grad Prijedor i sljedeće godine učestvovat će na najvećem dječjem takmičenju Ritam Evrope. Ugovor o saradnji danas su zvanično potpisali predstavnici gradske uprave i direktor programa Ritam Evrope. Mladi talentovani Prijedorčani naredne godine moći će da se prijave za audiciju najvećeg dječjeg televizijskog takmičenja Ritam Evrope. Najbolji od njih predstavljaće grad Prijedor i pokazati svoj talent. Ovo je danas potvrđeno potpisivanjem ugovora između predstavnika gradske uprave i direktora programa Ritam Evrope. Uz ove ljudi iz grada Prijedora imamo sigurnu budućnost dece grada Prijedora i omladine iz jednog jedinog razloga. Idemo kroz pesmu, igru, osmehom, zajedničkim snagama i stvaramo deci bolju budućnost upravo na onaj način na koji deca treba da shvate budućnost, a to je pesma, igra i sve ono što je lepo. Mladi su najbolji ambasadori grada, smatra zamjenik gradonačelnika Žarko Kovačević. Podsjeća da su Prijedorčanke ove godine na Ritmu Evrope osvojile drugo mjesto, a samo bod ih je dijelio od prvog.
Da, kako sam rekao već nekoliko puta, grad Prijedor mora biti otvoren grad da omogućimo mladim kreativnim ljudima da pokažu sve svoje talente. Tako će biti i sljedeće godine, znači potpisujemo novi ugovor sa Ritmom Evrope. Ja se nadam da ćemo sljedeće godine mi biti pobjednica 2023. domaćini takmičenja. Kotor Varoš, koji je ovogodišnji pobjednik takmičenja, sljedeće godine bit će domaćin. Dječje takmičenje Ritam Evrope održat će se u septembru 2022. godine na Radio Televiziji Republike Srpske. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra. Pred kraj novosti podsjećamo na važnije vijesti. Preminulo 15 osoba, četvoro iz Prijedora, zaraženo još 232. Milunović, poboljšati položaj boraca. Odbornici Skupštine grada Prijedora u petak o kadrovskim rješenjima. Gimnazijalci od ponedjeljka ponovo u školskim klupama. Prijedor i naredne godine učesnik Ritma Evrope. Pratili ste novosti televizije Prijedor. Hvala na pažnji i prijatno večer.